أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Slava i zahvala pripadaju Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, stvoritelju zemlje i nebesa, onome koji je stvorio ljude, između njih odabrao poslanike, njihove sljedbenike koje on voli i koji njega voli. Slava i zahvala pripada Allahu koji je stvorio džennet i učinio ga vječnom kućom vjernika i bogobojaznih ljudi. Onome koji je stvorio džehennem i učinio ga vječnom kućom stradalnika i najgorih stvorenja. Hvala Allahu koji je srca sljedbenika Kur'ana i sunneta ispunio svjetlom i nurom imana i upute i zagarantovao im sreću na oba svijeta. Neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu i časne ashabe i sve one koji njegov sunnet slijede do sudnjega dana. A zatim, draga braće i cijenjene sestre, mi ćemo početi sa ovom našom temom u okviru našeg ciklusa, jel? Ovo je ove godine, ovo je prvo predavanje iz ciklusa Kur'anski odgoj ličnosti ili odgoj ličnosti kroz Kur'an. Večerašnja naša tema je vezana za naš ahlak, naš odnos jednih prema drugima. A islamski ahlak je neodvojiv od islamske akide. Dakle, akida i ahlak su neodvojive komponente vjere, odnosno našega imana. Naučio me Allahu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je Allahu najdraže djelo unijeti radost u srce muslimana. To je naša večerašnja tema. Mi znamo, braćo i sestre, da je dunjalučki život težak. On je sav u znaku iskušenja, raznih udaraca, sudbine, problema, tuge, bolesti, žalosti, nevolja. I teško je, ja bih rekao, naći trenutke rahatluka na dunjaluku i vjerovatno ćete se složiti sa mnom, osim onih koje čovjek provede u ibadetu i u dobrim djelima. To su jedino trenuci rahatluka. Stoga je čovjeku potreban podrške drugih ljudi. Potreban je onih koji će biti uz njega kad mu bude najteži na dunjaluku, u najtežim trenucima, koji će mu pokušati otkloniti nevolju ili je barem ublažiti u ime Allaha Đelešanu. Zato nije čudo, braćo i sestri, da je u islamu Allaha Đelešanu učinio najveće ibadete i najvećim dobrim djelima učinio djela koja su vezana za međusobno pomaganje, za solidarnost, unošenje radosti u srca vjernika. Jer islam je, braće i sestre, vjera rahmeta. Islam je vjera rahmeta. Allahov šerijat, kompletan Allahov šerijat je rahmet. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rahmet i milost svim svjetovima. Islamski ummet islama je ummet rahmeta i dobročinstva. Ili bi tako trebalo da bude. Znači, ummet dobročinstva i rahmeta i mi hoćemo da vjerujemo i moramo da vjerujemo da taj ummet takav kako ga je opisao Allah u Kur'anu i poslanik u sunnetu mora biti stvarnost, a ne uobrazilja. Mora biti praksa, a ne samo teorija i ideja. A kad to kažem, mislim na sljedeći. Ako je ummet na visini zadatka, onda to znači da među sitim muslimanima ne bi smjelo biti gladnih ni muslimana ni nemuslimana. Dakle, da među onima koji klanjaju namaz i koji samo Allahu na seđdu padaju i samo se Allaha Đelešanuhu jedinog boje i samo njega obožavaju, ne bi smjelo biti ucviljenih, obespravljenih, jetima, a da im oni ne priteknu u pomoć. U svakoj situaciji.
Sjetimo se poslanikove sa svim riječi koje su sasvim jasne. Dakle, hadis poslanik sa njegove riječi koje zabilježi imam Taberani el-Bezzar, ne vjeruje u moje poslanstvo, ne vjeruje u moje poslanstvo onaj koji zanoći sit, a ima komšiju koji je gladan. Jasno. Često puta mi prelazimo preko, to su upozoravajući riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, sjetimo se šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo rekao kada je došao u Medinu. Koje su bile prve riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ona predaja od Abdullah ibn Selama koji je bio jevrij, jel tako, primio je islam. Kad je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada ljudi su išli da izišli da vide, da dočekaju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa sam i ja izašao da vidim ko je taj čovjek. Pa čim sam ga ugledao, šta je rekao Abdullah ibn Selam? Tako mi Allah, ovo nije lice lažova, jel? Rekao je za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda su svi ljudi čuli šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ejuhen nas, rekao je, o ljudi. I rekao, o vjernici, o ljudi. Afšu selam, širite selam. Afšu širite selam. Ve'ata imut ta'am, dijelite hranu. Dijelite drugima hranu. Vasilul arham, čuvajte rodbinsku vezu. Čuvajte rodbinske veze. Vasallu bil lejli van nasu nijam. I klanjajte noć dok drugi ljudi budu spavali. Udhulul džennete bi salam. Ući ćete u džennet sigurni. Dakle, to su bile prve riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je došao među. O njima trebamo razmišljati. Na koji način poslanik sallallahu alejhi ve sellem postiče ljude? Postiče je da razmišljaju o životu, o Allahu dželešanuhu, o svojoj ulogi na zemlji. Najbliži Allahovoj milosti je onaj koji je milostiv prema drugim ljudima. Prije svega, dakle, prema vjernicima. Jedno od najtežih dobrih dijela na sudnjem danu jeste i ibadet, jeste onaj koji je vezan, dakle, za samilost, osjećanje, solidarnost i tako dalje. Jer ljudi su braća i sestre Allahove robovi. A Allah voli one koji su milostivi prema njegovim robovima. Ljudi su Allahovi robovi. A Allah voli one koji su milostivi prema njegovim robovima. A jedan od tih ibadeta jeste unošenje radosti u srca muslimana. Abdullah ibn Omer prenosi da je Allahu poslanik rekao: Allahu su najdraži oni ljudi koji najviše koriste drugim ljudima. A najdraže djelo Allahu je unijeti radost u srce muslimana. Ili otkloniti od njega nevolju, ili odagnati od njega glad, ili mu pomoći da vrati dug. Da odim sa svojim bratom muslimanom, a radi neke njegove potrebe, da ispuni to što treba, da uradim, da mu pomognem da uradi ono što treba, kaže poslanik sebe, draže mi je nego da mjesec dana boravim u svome mesčidu radi itikaf. Itikaf je veliki ibadet, braći, veliki ibadet. Ali poslanik sebe selem daje prednost pomaganju bratu muslimanu u nekoj njegovoj potrebi, u nekom njegovom poslu, nad itikafom u poslaniku u mesjidu sallallahu alejhi ve sellem. Mi znamo šta znači i koliko je vrijedan jedan namaz u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Mjesec dana itikafa, a to podrazumijeva i mjesec dana obavljanja namaza i farzova i na fili i svega ostalo. Znači, ovaj hadis bilježi imam Taberani ibn Abi Dunja. I ne samo to, na osnovu ovog hadisa i mnogih drugih hadisa, braćo i sestre, zanimljivo je kako se ponašale prve odabrane generacije muslimana. Kažu da su pobožni i razboriti muslimani, bogobojazni muslimani i muslimanke, koji su razumjeli vjeru. Ako im posao ne bi išao kako treba, ako su imali problema u životu, pa ne znaju kako da riješi. Da li se radilo o trgovini, da li se radilo o porodici, da li se radilo o djeci, da li se radilo o bilo kojem životnom problemu. Šta su radili? Žurili su da pomognu drugim muslimanima. Zašto? Zato što su bili ubijeđeni da će onda Allah i njima pomoći. Da se riješi njihov problem. Dakle, na taj način su rješavali svoj problem. Pomažući drugima. A zašto? Zato što su znali za hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Wallahu fi auni l'abdi ma kana l'abdu fi auni ahihi. Allah je na pomoći svom robu sve dok je on u pomoći svom bratu. Dakle, Allah pomaže svom robu sve dok on pomaže svoga brata. I šta znači? Šta znači, dakle, unijeti radost u srce muslimana? I šta znači razumjeti vjeru, braći i sestri? Razumjeti vjeru i vjerske propise.
svjedoči primjer Abdullah ibn Mubarak, mi znamo za taj primjer, kad je on sa svojim ljudima putovao na hađ. Hađ koji je bio za njih na fila, jel? Pa su na jednom mjestu odmarali i vidjeli su djevojčicu koja je izišla iz kuće, iz trošne kuće i uzela je sa smetlišta uginulu pticu. Pa se Abdullah ibn Mubarak čudio što će im to. Kasnije je saznao da je to siromašna porodica, nemaju što da jedu. I ovako kad vidi nešto da je neko bacio na smetlište, kad prolazi, oni uzmu to, da li je ptica ili nešto drugo, uzmu i pojedu. Kaže Abdullah ibn Mubarak, sav novac koji smo ponijeli, dati toj porodici. Ostaviti samo onoliko koliko ne može biti da se vratimo kući. To nam je bolje nego otići na hač koji je na fila. Da se razumijem. Često puta kod nas sad onaj raspravlja se oko toga eto šta je bolje tu otići na hađ ili učiniti neko dobro djelo. Mi znamo da je hađ farz jedan put obaviti u životu. I onda kad sakupiš novac, a danas je teško, danas se puno novca treba sakupiti da bi čovjek otišao na hađ. Kad imaš uslove, zdrav si i sakupio se novac, tada ti je obaveza vađib da izvršiš hađ. I to ti je preče od svega ostalo. Osim, ne do Allaha, ako je život u pitanju, treba spasiti i baš će taj tvoj novac spasiti život. Da li ne članova tvoje porodice ili nekog drugog i tako dalje. Ali ovdje govorimo na fili hađu. I ono o saosjećanju prema drugim osmama. Zatim, braćo, sretimo se priče o trojici ashaba koji su zostali iz pohoda na Tebuk. Kaže sam svičanjaci, zna li neko nabrojati imena tih ashaba? Allah je spomenuo, nije spomenuo imenima, njihova imena nisu spomenuti u Kur'anu. Nego samo se kaže, va'aletharatati ladine hullifu. I onoj trojici koji su bili izostali. Koji su izostali? Islamski učenjaci kažu, zanimljivo je, da je većina muslimana, kad ih pitaš, osim ako baš tog trenutka ili prije izvisnog vremena nije čitao o njima, svi zaborave njihova imena. Jer im je Allah primio teubu. Allah primio njihovo pokajanje. I Allah hoće da ljudi zaborave njihova imena. Ne znaju o kome se radi. Jer su počinili grijeh, izostali su iz bitke, ali Allah primio njihovo pokajanje. Jedan od njih je bio Ka'b ibn Malik. Druga dvojica su Murar ibn Rebija i Hilal ibn Umeyje. Ka'b ibn Malik, poznata je ta priča, ali je zaista uvijek se moramo vraćati na nju. Kada se poslanik vratio iz pohoda sa Tebuka, svojima ashabima je zabranio. Za munafike je bilo jasno. Munafik se zna, oni su tražili lažna opravdanja i tako dalje. Ka'b ibn Malik i ova dvojica ashaba nisu tražili opravdanje. Nisu došli i lagali po njim sveselim, nismo mi. Nego kaže Ka'b ibn Malik, tako mi Allaha, ja nisam nikad bio spremniji za džihad. Nikad nisam bio spremniji, ali sam izostao. Šeitan ga navao i njegov da izostane. Poslanik sam zabranio da bilo ko s njima komunicira. Dakle, hedž potpuno. Ne smije se selam nazivati, ne smije se oni posjećivati i tako dalje. I kaže Ka'b, ovo je trajalo 50 dana. 50 dana. Njegova, ova dvojica drugova su ostali u kući, nisu čak išli u mesdžid, samo su plakali. Kaže, ja sam na početku išao u mesdžid. Kada je to dolazio sam i klanjao sam blizu poslanika sa selam. Kada on predaje selam, se okrenuo, ja mu kaj nazivao selam. I samo sam gledao u njega. Hoće li se njegove usne pomiriti da mi odazove selam? Da mi odazove, da mi odvrati na selam. Da mi uzvrati. Međutim, on nije uzvraćao. A kada bi želio da priđem njemu, da se poselam sa njim, da mu objasnim da nije onako kako se misli o meni, on bi okretao leđa od mene. Odlazio od mene. Zamislite, 50 dana, 5 sekundi, 5 minuta da poslanik sa selam okrene leđa od tebe. 5 dana ili 5 sati, a kamoli 50 dana, da poslanik sa selam ništa ni manje ni više nego neće selam da odvrati. Nijedan drugi asa. A onda sam jedno jutro klanjao sabba i sa brda Sel'a iznad Medine čuo sam glas koji doziva ja Ka'b, abšir, o Ka'b, raduj se.
iste sekunde sam pao na seđdu. Znao sam da je Allah objavio ajete o meni. Znao sam da je došlo izbavljenje. Kaže drugi ashab, ovaj ashab, zamislite ga, ashab, bilo je ashaba koji su odmah upregli konje ili uzjahali konje da idu do Kabove kuće da mu čestitaju i da mu tražemo štuluk. Zamislite, braće. Do Kabove kuće da mu tražemo štuluk. Međutim, kaže, ovaj čovjek je otišao na brdo, nije mogao čekati da uzjahe konja i njegov glas je bio brži od konja drugih ashaba. Dakle, kad sam došao, otišao sam u mesdžid i ovome muštulukđi koji je došao muštulukđi, kaže, dao sam mu dva ogrtača. Tako mi je Allaha, nisam imao trećeg. Nisam imao trećeg, od silne radosti što se to desilo. Kad sam došao pred poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegovo lice je bilo ozareno. Bio je nasmijan, nazvao sam mu selam i onda mi je rekao, Kab, raduj se najboljem danu koji si dočekao na dunjaluku. Otkako te majka rodila. Znači, ovakvi primjeri su, braće i sestre, nama potrebni. Danas, pogledajte, ashaba, neće se selamit na zapovjed poslanika sa selem, ali kad je došla objava da je njihova teuba primljena, jer ne izići u džihad kad poslanik sa selem poziva, to je veliki grijeh. Kako su požurili da obraduju svog brata muslimana? Posebno danas nam to treba, kad dušmani rastužuju muslimane na svakom koraku. Ali najžalosnije, braćo i sestre, što mi jedni drugi rastužujemo. Umjesto dobročinstva na temelju Allahove upute i unošenja radosti u srca vjernika, kod nas se pojavile opake bolesti. Od rekla kazala priča, prenošenja tuđih riječi, uhođenja čak muslimana, radovanja kad neko posrne, kad učini grijeh, kad ga vidiš da je pao i posrnuo, to su opasne stvari. Wallahi, opasne stvari. I Allah onda ne da beričet u životima našim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innallaha karihe lakum qila wa qal. Allah mrzi kod vas, rekla kazala. Allah mrzi. I kad ti dođe to, kad ti neko dođe sa tom vješću, rekla kazala, i prenosi ti, sjeti se ovoga hadisa poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah to mrzi. I kad to prenosiš ti ili slušaš od drugog, sa zadovoljstvom to slušaš da bi ti nekom drugom prenosio, znaj da to Allah mrzi. Znaj da tim postupkom izazivaš Allahovu srdžbu. Wa kathratu su'al, mnoga zapitkivanja kako su ashabi, neki ljudi beduini zapitkivali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ve da'atul ma, i upropaštavanje imetka. Zašto je, braćo, za nas nestalo milosti? Zašto su srca muslimana i muslimanki otvrdla, postala kruta? I čemu ta nepodnošljiva mržnja čak među muslimanima, muslimanskim skupinama? Kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem milo svim svjetovima, ne samo vjernicima, ne samo muslimanima, ne samo njegovim sljedbenicima, a pogotovo je bio samilostan prema kome? I brižljiv prema svome ummetu. Abdullah ibn Amr ibn As prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio, tako, hoćemo da prenesemo samo dio te njegove brige poslaničke za ummet. Pa da onda to poredimo s našim stanjem i našim odnosima jednim prema drugima. Stalno se busamo prsa kako smo i sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako treba slijediti sunnet, kako treba, u čemu? Samo u formi, samo u nekim formalnim stvarima. Najlakše je ispuniti formu. Evo ja vam kažem, najlakše je u životu ispuniti formu. Pa i u ibadetima u islamu. U svemu. A također u nekoj ideji, ideologiji i u vjeri također, u islamu. Najlakše je zadovoljiti formu. Klanjati 100 rekata, 1000 rekata, nositi ovakvu i onakvu odjeću, nositi bradu ovoliku i onoliku. Naravno, sve je to bitno. U islamu nema ništa da nije bitno. Ali postoje prioriteti. Kad govorimo o suštini, o dijelima srca, na njih često puta zaboravljam. A vodimo računa tamo o nekim sitnim stvarima da nam one ne promaknu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Abdullah ibn Amr ibn As, uči ajete koji se odnose na Ibrahima alejhi selam i na Isa alejhi selam. Zašto? Zato što se oni između ostalog. Kako Allah opisuje Ibrahima alejhi selam? Kane awahun halim. Koji je bio
toliko blag, toliko je bio brižljiv. Znamo kada da je za svoga oca molio, dok mu ga Allah nije pretvorio u lik, dok ga nije vidio u liku hijene. Dakle, do zadnjeg trenutka molio svog da mu Allah oprosti, da mu se Allah smili. I kaže, uči ajet iz sure Ibrahim broj 36, euzubillahi minash-shaytanir-rajim, kako je Ibrahim selam učio. Rabbi innahunne adlalne kathiran minan nas. Govori za kipove. Gospodaru, kari Ibrahim selam, oni su zaista mnoge ljude na stramputicu odveli. Faman tabi'ani fa innahu minni, wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Onaj ko bude slijedio mene i moju vjeru, on je od mene. A ko mi bude nepokoran, kari Ibrahim selam, pa ti si onaj koji je milostiv, koji prašta. Zatim su ajeti sure Al-Maide 118 kod nas Isa alejhi selam. Što kaže Isa alejhi selam za svoje sljedbenike? In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Ako ih kazniš, oni su robovi tvoji, gospodaru. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ako im oprostiš, ti si uistinu silan i mudar. Uči ove ajet poslanice sallallahu alejhi ve sellem. I u tom trenutku diže ruke i govori šta? Allahumme ummeti, Allahumme ummeti. I plaće poslanice sallallahu toliko da mu se brada nakvasla suzom. Allahumme ummeti. Pa je Allah dželešanuhu poslao meleka Džibrila da pita Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, idi pitaj moga poslanika šta ga je rasplakalo. A Allah najbolje zna šta ga je rasplakalo. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Džibrilu, brinem se za svoj ummet, šta će biti sa njim. Pa je Allah ponovo poslao meleka Džibrila i rekao mu, mi ćemo učiniti da budeš Muhammede zadovoljan sa svojim ummetom. I mi te nikada u pogledu umeta nećemo rastužiti. Dakle, hadis bilježi ima Muslim. To je milost poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo sljedbenici poslanikovi. Pa zar može bezosjećajnost postojat kod onoga ako slijedi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Prema svim ljudima, a pogotovo prema vjernicima. Braći i sestre, mladić koji imao 16 ili 17 godina, stalno se družio sa muslimanskom djecom u Medini. Družio se s njima, igrao se, čak je, spominje se da nekad služio poslaniku sa selem, donosio mu vodu i tako dalje. Poslanik sa selem čuo da se razbolio taj mladić. Nije bio musliman, bio jevrij, jel? Nije poslanik sa selem poželio da umre, nije ga proklinio, nije volio, nego mu teško bilo, kad je čuo da je se razbolio, požurio je u njegovu kuću, Da ga nagovori, da ga postakne, da izgovori šehadet, da ne umre kao nevjernik. I otišao u njegovu kuću i rekao mu, mladiću, izgovori šehadet, spase džehennema. Pa je on nakon konsultacija sa svojim ocem izgovorio šehadet. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao. Drago mu je, bio je sretan i radosan i rekao je, Alhamdulillahi alladhi anqadahu minan nar. Hvala Allahu koji ga je spasio vatri. Nikad nijednu seđdu nije uradio, ni učinio. Nikad nijedan namaz nije klanjao. Ali izgovorio šehadet na smrti i spasio se džehennem. Dakle, unošenje radosti u srca muslimana donosi hajr i dobro i na ovom nebudućem svijetu. Jedan šejh na svojoj hudbi priča istinitu i vrlo dirljivu priču, braćo i sestre, o bogatom trgovcu kojim su ljekari konstatirali karcinom na plućima. Bio je čovjek bogat, imao je novac, sve je učinio da se izliječi. Međutim, nije uspio. Onda je otišao u zapadne zemlje, gdje je čuo, gdje je god mogao čuti za najbolje ljekare, najbolje hirurge i najbolje klinike, on je davao novac i išao. Međutim, ništa, bilo je bezuspješno. Na kraju odlučio kad idem se vratiti svojoj kući, da umrem u svojoj kući, u svojoj sobi, da još malo vidim, gledam svoju porodicu, svoju djecu, da budem sa svojim ženom i sa svojim djecom. Kad se vratio, bilo je vrijeme Ramazana. Iz dana u dan se stanje sve više pogoršavalo. Ljudi su dolazili, posjećivali ga, sažalijevali ga i samo su čekali kad će mu melek smrti doći, jer je stanje bilo zaista teško. Došlo je 10 zadnjih dana Ramazana. U jednom od tih dana došao i šejh ovaj. I kaže, brate dragi, vidim da ti je teško stanje. Allah najbolje zna
kad će ko preseliti na ahiret. Ali pošto je ovo zadnjih 10 dana, ja bi ti posavjetao, ti si sve probao, ti si sve pokušao, ja bi ti posavjetao da nađeš neku siromašnu porodicu. Još po mogućnosti, ako ima u toj porodici jetim, ili više njih, pa da im udjeliš sadaku, ali ne da im udjeliš sadakatul fitr ili sadaku obično za jedan dan, nego da ih obezbijediš za izvjesno vrijeme, da im kupiš sve životne potrepštine što im treba, i odjeću, i hranu, i obuću, i tako dalje. Svidjela mu se ova ideja, kaj hoće. Poslušat ćete, jednog od svojih radnika je poslao, kaj idi nađi takvu porodicu. I ovaj je našao jednu ženu, hudovicu, koja je živjela sa svojim timima, živjeli su teškim životom. Bili su jako siromašni. I onda mu je dao ogromnu svotu novca i rekao, ovo kupim za ovo odjeću, kupi hranu i tako dalje, da i može biti duže vremena. A ovu drugu svotu novca daj im nek imaju za svoje druge potrebe. I kaže ovaj čovjek, kad sam to sve dovezao i kad sam dao onoj ženi novac i htio da iziđem iz kuće, zaučio je za ikindiju. U tom trenutku žena muslimanka podiže ruke, uči dovu i kaže, moj Allah, molim te u ovom blagoslovljenom trenutku da uneseš radost u srce onoga muslimana koji je nas ovako obradovao i kunio radost u naše srce, u moje srce i srce moje djeci. I ovaj čovjek se vratio, kad se vratio ovom trgovcu da ga obavijesti šta je uradio, zato ako čovjek zdrav, veseo, sjedi, dočekao ga i kaže mu, tako ti Allaha, šta si uradio, gdje si bio? I kaže, ja sam ga potanko obavijestio o tome šta je ova žena na kraju uradila. Pa kaže, kad je učila dobu? Kad je čula ezan za ikindiju namaz? Kaže, tako mi Allaha, u tom trenutku kad je zaučio ezan. Ja sam doživio nešto slično kao kada me melek potro svojom blagoslovljenom rukom po grudima i nestalo je potpuno bola. Dakle, i na dunjaluku i na ahiretu radost i sreća i dobro čeka one koji nosi radost srca muslimana. I ovo je sukladno hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji bilježi imam Taberani, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko sretne brata muslimana sa nečim što Allah voli, znači čim je Allah zadovoljan, da bi ga obradovao, da bi unio radost njegov srce, Allah će njega obradovati na sudnjem danu. Braćo i sestre, Islam teži izgradnji društva, jakog društva, jake zajednice, koja će se moći suočiti, jer čovjek je jak kad je slab, jak kad je u džematu, koja će se biti spremna suočiti sa izazovima života, sa smutnjama i sa fitnom. A mi živimo svaka generacija prolazi kroz određene smutnje, kroz određenu fitnu, jer dunjaluk je takav kako smo kazali. I onaj ko pažljivo iščitava Kur'an i Sunnet, vidjet će mnogo ajeta i hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao i primjera života prvih generacija koji govore upravo o tome. Šta kaže uzvišeni u suri Teube 71. ajetu za vjernike i vjernice? A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. Prijatelji jedni drugima. Kad Allah kaže da su vjernici, to znači istinsko prijateljstvo. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Oni naređuju dobro, a odvraćaju i zabranjuju zlo. Wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu. Klanjaju namaz, daju zekat i pokoravaju se Allahu i poslaniku. Ulaika sayarhamuhum Allah. To su oni kojima će se Allah smilovati. Zatim ajet sura Al-Maide, poznati ajet, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Pomaži se u dobru i bogobojaznosti, a nemoj se pomagati u grijehu neprijateljstvu. Zatim, braće i sestre, Allah je opisao prve muslimane, muslimansko društvo, kad je bilo u najtežoj situaciji u svome životu. Kada su muslimani učinili hidžu iz Mekke u Medinu, ostavili sav svoj imetak, svoje kuće, svoja imanja i učinili hidžu ime Allahu u Medinu. Pa su u Medini našli i zatekli koga? Braću Ensari. Braću i sestre, Ensarije i Ensarike, koji su voljeli dobro, koji su voljeli unijeti radost u srce muslimana, pa su muhađirima olakšali to njihovo stanje. I to kako olakšali? Tako da je Allah spomenuo tu njihovu osobinu u Kur'anu i ovjekovječio njihov taj postupak. Kako?
Kaže uzvišeni: "Walladina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajata mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim wa law kana bihim khasas." I onima koji su Medinu za življenje izabrali i domom prave vjere još prije njih je učinili. Oni vole one koji se doseljavaju njima, koji dolaze u Medinu. I u srcima svojim, u dušama svojim, u grudima svojim, nikakvu tegobu ne osjećaju zato što se muhađirima daje. I više vole njima nego sebi, mada im je sama potrebno. Više vole njima nego sebi. Zamislite da dostigneš stepen kad voliš bratu što i sebi. To je visok stepen. To je velik stepen kod Allaha. Ali ensarije više vole muhađirima nego i njima je potrebno isto što i muhađirima. I zato je Allah što spomenuo njih u Kur'anu. Jedan iz te prve generacije, Omer ibn Ubejdullah. Dakle, nije to samo jedna skupina. Ensarije su spomenute posebno. Ali pogledajte i poslušajmo, braćo i sestre, kad govorimo o Kur'anu i sunetu, o kur'anskom odgoju, kako se ta generacija odgajala na islamskom ahlaku i kako su se istinski izgradili, kako su istinski bojali Allaha Đelešanu. Omer ibn Ubejdullah ibn Ma'mer je prošao pored čovjeka koji je jeo, a pored njega bio pas. I kaže, kad god stavi zalogaj sebi, drugi zalogaj da ne psu. I pita ga Omerke, je li to tvoj pas? Kaj nije. Pa zašto, kaže, onda daješ jedan zalogaj, staviš sebi, a drugi daš njemu? Ovaj čovjek odgovara, kaže, vallahi, ja se stidim da me njegove oči gledaju dok ja jedem, a da njega zapostavim. Onda Omer pitao, jesi li ti slobodan čovjek ili si rob? Kaj, ja sam rob porodice Benu Asim. Rob, braći sestri. Ja sam rob porodice Benu Asim. Nakon toga Omer je otišao u porodicu Benu Asim i otkupio tog roba od njih. I od njih kupio palmovik. Zatim je došao tom robu i kazao mu, ja sam te u ime Allaha otkupio od tvoga gospodara i sad te oslobađam. Ovaj čovjek je rekao, hvala Allahu. A zatim onome koji me oslobodio. Onda mu kaže Omer, kupio sam palmovik i u ime Allaha poklanjam ti taj palmovik da imaš od čega živjeti. Ovaj rob, kad ga je obavijestio o tome, kaže on, Omere, budi svjedok da ja taj palmovik koji su meni poklonio uvakufljavam u korist siromaha Medine. Zar on nije siromah? Tek oslobođen, rob čovjek. Kaže, Omer, teško tebi, zašto uokupljavaš ono za čim si sam potrebno, ono što je samom tebi potrebno? Ovo je odgovorio, kaže, tako me Allaha, stidim se Allaha, da mi on podari nešto iz svoga obilja, a da me onda zatekne da škrtarim prema drugim njegovim robom, prema drugim muslimima. Allah mi podari iz svoga obilja, onda ja škrtarim. Mi danas, dakle, nemamo veće potrebe od potrebe za ovakvim ljudskim veličinama, koji vremenu fitne, znaju unijeti rado srce muslimana. A za takvu osobinu, braći se, nema druge nagrade osim dženneta. I još nešto, braći i sestre. U vremenu fitne, kad se povećaju iskušenja, kada se proširi smutnja među ljudima, razilaženje, sukobi, kao što je danas slučaj, nažalost, među nama, kada čovjek bude izložen iskušenjima u vjeri, u životu, u imetku, musliman mora uložiti muslimanka maksimalno truda da odbije tu fitnu i da umanji posljedice smutnje koliko god može. A zatim da se osloni na Allaha Đelešanu i da bude zadovoljan sa Allahom odredbom. A kako će to uraditi? Ne može se to postići bez jačanja veze sa Allahom Đelešanu. Izgradnjom ahlaka. Izgradnjom islamskog. Na osnovu Kur'ana i sunneta. Na osnovu Kur'ana i Sunneta i preporuke učenjaka, pobožnih ljudi, sam vidio da većina njih preporučivala noćni namaz kao najbolji trenutak za izgradnju i obračun sa samim sobom, za izgradnju vlastite ličnosti. Vratimo se na riječ poslanika na početku i klanjajte dok ljudi drugi budu spavali. To su trenutak. On ne klanja farz, zna se šta je. Ali često puta kod nas farzovi budu postanu rutina. Čovjek zna da mora obaviti farz i idem obaviti i onda imaš brige, poslove raznorazne i onda hajde samo da je sklanjati. Jel? Što naš narod kaže, samo da se odužim. I onda nema tu onog istinskog doživljaja. Noćni namaz. Tu čovjek vrši obračun sa samim sobom.
Nema, sam sebe gleda u lice i otkriva svoje, svoje tajne i sve svoje potrebe iznosi pred gospodara, gospodara koji zna sve njegove tajne bolje od njega, koji ga poznaje bolje nego on i koji je milostiviji prema nama nego naši roditelji. Kako kaže, kaže došao Hamad ibn Seleme, poznati učenjak i pobožnjak, došao Sufjanu Sevriju i kaže mu Sufjan, Hama pita ga Sufjan, kaže Hamade, šta ti misliš, hoće li Allah oprosti vakma kao što sam ja? Samo ko je Sufjan Sevri bio, poznati učenjak. Šta ti misliš, hoće li Allah oprosti vakma kao što sam ja? A kako mu govara Hamad ibn Seleme, za koji je Ahmed ibn Hanbel rekao, braćo i sestre, onaj ko govara, ko kleveće Hamada, posumnjajte u njegov islam. Petke učenjaka, kako nisu zavidjeli jednim drugima, kao što da ne, priznaje njegovu veličinu, njegovu pobožnost i kaže ko kleveta i istražuje mahane i iznosi neke mahane, njegove grijehe, Hamad ibn Seleme, posumnjajte u njegov islam. Kaže o njemu, Sufjane, tako mi Allaha, kada bi ja mogao da biram između obračuna Allahovog i obračuna mojih roditelja, ja bi izabrao Allahov obračun na sudnjem danu. Jer je Allah milostiviji prema meni od mojih roditelja. Zato se ne brnim. Znači, ne uznam se toliko u svoja dobra djela, ali ona su uslov. I popravljanje Allah, ahlaka, braćo i sestri. A lijep ahlak, kaže sam se, ima tri stepena. Prvi stepen je otklanjanja smetnji i nevolja i svega onoga što uznamirava muslimane i muslimanke. A to znači da ne uznamiravaš muslimane ni svojim jezikom, ni svojim rukama, ni riječima, ni djelima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yadihi. Pravi musliman je onaj od čijeg su jezika i ruku sigurni drugi muslimani. To je pravi musliman. Hoćeš džennet, hoćeš Allahovo zadovoljstvo i oprost, onda nemoj uznemiravati muslimane. I obrnuto, uznemiravaš li muslimane jezikom svojim i svojim djelima, ne možeš ti nadati džennetu. Možeš se uzalud nadati džennetu. Džennet treba zaraditi, džennet treba zaslužiti i treba zaslužiti Allahovu milost. Zatim drugi stepen je žrtvovanje i odricanje i darežljivost i solidarnost muslimana. Dakle, muslimani su samilosni prema muslimanima. Njih boli i stradanje drugih muslimana. Boli, ma gdje oni bili. On je samilosna prema slabim, nemoćnim, prema jetimima, gdje god da su. I trudi se da svojim djelima, svojim riječima i svojim jezikom da im unese radost. I treći stepen ahlaka, koji je osmijeh na licu. Osmijeh na licu, budi nasmijan kad sretneš sa bratom muslimanom. Kad se selamiš sa njim, kad tražiš nešto od njega, kad on nešto od tebe traži, budi nasmijan. To je osmijeh, sadaka. Allah šanu nagrađuje za to. Nemoj biti namrgođen. Namrgođenog lica. Lice ko da munje iz njega sjevaju. I sretne i znaj da Allah to ne voli. Allah ne voli takve ljude. I Allah ne voli takav ahlak. Pa kako onda hoćeš da postigneš Allahovo zadovoljstvo? I braće i sestre, moramo imati na umu da je dunjalo kuće iskušenja i provjere. I trebamo sačuvati nemara u pogledu susreta sa Allahom Đelešanu i odlaska sa dunjaluka. I mi smo zapostavljati put dobročinstva i dobrih dijela, makar ta dijela bila neznatna. Spominje se, jer kažu sam iskušenjaci, nema ništa gore i pogubnije za čovjeka da sazna i da spozna da je džennet, kako kaže uzvišeni, koliko prostran. Arduha samavatu al ard. Širina, samo širina. Nedužno. Koliko nebesa i zemlja. Kad nema ništa pogubnije da čovjek sazna i da zna da je džennet prostran koliko nebesa i zemlja. A da dođe dan, kad on dođe pred džennet i nema mjesta za njega u takvom džennetu. Koji je širok koliko nebesa i zemlja. Sačuvana salata. Spominje se da jedan čovjek krenuo na putovanje sa svojom ženom i djecom i na putu su sreli osobu koja je stajala pored puta, pa su se zaustavili i ovaj čovjek pita, ko si ti? Kada ja sam imetak. Čovjek je upitao svoju ženu i svoju djecu, hoćemo ga povesti? Kaže, svakako. Obavezno ga treba povesti. Jer imetak će nam treba, sa njim možemo stvariti mnoge stvari. Krenuli su dalje, sreli su drugog čovjeka, pored puta, čeka, zaustavi i pitao, ko si ti? Kaže, ja sam vlast. Ja sam vlast i ugled. Kaj, pita ženu djecu, hoćemo povesti ovoga? Kaj, svakako, sa vlašću imati metak, imati još i vlast, uz to možemo ostvariti mnoge naše snove, mnoge naše ciljeve. Onda su krenuli dalje i sreli su još jednog čovjeka. Čeka,
pa su ga pitali, ko si ti? Kaj, ja sam din, ja sam vjera. Oni su svi u glasu govorili, kaj, ti nam ne trebaš. Dosta nam je sad. Sad nam je dosta. Ti ćeš nam samo smetati, imamo dunjalku, imamo vlast, hoćemo da ostvarimo sve naše snove na ovaj način. Onda su išli dalje i onda su ugledali čovjeka kako ih zaustavlja i kaj, zaustavite se po strani. Došli su do kontrolne tačke gdje moraju se zaustaviti. Pa je ovaj kontrolor rekao, ja sam kontrolor. Za tebe, kao vozača, ovdje put završen. Ja kontrolišem vjeru. Da vidim malo ko te vjeri. Kare, nema tako mi Boga. Ali nisam je daleko ostavio. Daj mi samo vremena malo da se vratim, da inju povezem, brzo ću se vratiti. Okay. Niku ti nećeš ići. Ja sam smrt o kojoj nisi puno razmišljao. A vožnju, oni tamo ti ništa ne mogu pomoći što sjedi u autu. I čovjek se izbezumio, vidio je kako njegova žena preuzima volan i nastavlja putovanje, a on ostaje i završava svoj put. To molim Allaha Đelešanuhu da naša srca ispuni imanom, istinskim jekinom. Molim Allaha da nas opskrbi iskrenom teubom prije smrti. Da nas učini dobročiniteljima i pomagačima njegove vjeri. Da nam bude milostiv na sudnjem danu. I da nas učini od onih koji će nositi radost u srca muslimana. Nadajući se Allahom oprostu i nadajući se da će Allah nas obradovati na sudnjem danu kad nam bude njegova milost najpotrebnija. Amin. قولوا قول هذا واستغفر الله لي ولكم جزاكم الله خير السلام عليكم